Vazdušna opasnost u Ukrajini. MiG-31K poletao je iz Belorusije. Borbe u centru Artjomovska, prestonice slaveno Srbije. Ukrajinci se povlače prema krajnjem zapadu Donjecke oblasti. Helikopter Mi-8 srušio se u Pavlovskom okrugu, Voronješke oblasti. Oštećen je tom prilikom dalekovod, rekao je guverner. 138. motorizowana brigada dejstvuje artiljerujem na ukrajinske utvrđene položaje, u Masjutovki koja se nalazi u Harkovskoj oblasti, u pravcu Kupjanskog. Dejstvovao je PVO sistem u Novom Oskolu, Belogradska oblast. Oborene su 3 rakete. Jedna osoba je povređena, saopštile su belogorodske vlasti. Ukrajinski militanti izveli su udare na civilne ciljeve u Hersonskoj oblasti. Oružane snage Ukrajine granatirale su Golaju Pristan, Novu Kahovku, Peščanovku, Karandašiku, Korsunku i druga naselja, ispalivši ukupno 159 granata, saopštile su službe za vanredne situacije. Preciziraju se civilne žrtve i stepen uništavanja infrastrukture. Izvršen je napad na periferiji Ugledara, u toku su ulične borbe. Borci 155. brigade Pacifičke flote nastavljaju da odbijaju protiv napada neprijatelja. Naši borci potiskuju oružane snage Ukrajine sa strateški važnih pozicija. U očaju ukrajinski nacisti koncentrišu rezerve u Ugledaru i ne štede ni svoje vojnike ni granate.